Šta je, Cigi? Šta si radila, mako, jeli? Radim, maćeha. Jesi mesila, mako? Jesi bila vredna? Jeli, zlato moje, te vidim. Jesi bila vredna, mako? Koliko vredan moj Cigi, da vidim ja to, jeli? Daj si, mako. Ja, kak je brakove imaš velike, da te vidim. Jeli, Cigo? Da te vidim, Cigo, kako si mi lep, jeli? Mali moj majčik. Gdje je moj majčik, jeli? Gdje je moja majčića? Što si se ljutila na mene? Nemoj da se ljutiš. Aj, kako si se... Dale da se bijemo ti ja, jeli? Deko, šta ti kažeš na ovo? Maćeha. Maćeha je zdrava. Koga više voliš, nju ili mene? Nije nikoga da se. Deda. Fuj. Cigi. Evo nas kod dede, nas troje. Što ti go? Da si ljuta tako na mene, jeli? Da si ljuta tako. Nemoj da se ljutiš. Si me ujela. Ja, Cigi. Ja, Cigi.